igre jedna od najzanimljivijih utakmica poslednjeg kola jesenjeg dela fudbalskog prvenstva Jugoslavije. Sastaju se Vojvodina i Partizan. Upravo su igrači oba tima, predvođeni kapitenima Milošem Šestićem u ekipi Vojvodine i Fakrudinom Omerovićem u ekipi Partizana, istrčali na teren koji vidite prekriven je snegom, a na stadionu, na tribinama stadiona više od 8.000 ljubitelja fudbala. Dakle, utakmica je pobudila interesovanje i pored veoma hladnog vremena i pored snega. Ponovit ću, više od 8.000 ljubitelja fudbala prisustvovaće utakmici Vojvodina Partizan. Timovi će igrati u sledećim sastavima. Vojvodina, na golu Maras, bekovi Mijić i Vujačić, zatim Šapurić, Kartalija i Tanjga, Mihajlović, Jokanović, Joksimović, Šestić i Vorkapić. Vojvodina, dakle, u kompletnom sastavu protiv Partizana u poslednjoj utakmici polusezone koja je novosadskim ljubiteljima fudbala, igračima Vojvodine, donela dosta radosti, dobrih rezultata i plasman u samom vrhu tabele izborio je gotovo isti tim koji će evo nastupiti i u ovoj poslednjoj utakmici jesenjeg dela prvenstva. Podsjetit ću, u sredu se još igraju i utakmice za kup. Partizan, na golu Omerović, zatim Sredojević, Milanić, Vermezović, Bajović, Brnović, Đorđević, Milojević, Đukić, Vladislav Đukić, Bokri i Župić. Utakmicu će suditi Salem Prolić iz Sarajeva, njegovi pomoćnici Zuber iz Bačke Topole i Murovski iz Đevđelije. Utakmica je počela. Mihajlović i Milanić, Jokanović, Vorkapić i povučeni Župić. Na levoj strani Vujačić, prati ga Đukić, povukao se skroz na svoju polovinu. Dobar centar šut i drugi korner za Vojvodinu. I šta će sada sudija pokazati? Bila je gužva. Pomoćni sudija Murovski pokazao je da je to gol out. Igrači Vojvodine smatrali su da je lopta prešla gol crtu. Evo, pogledajmo to još jednom. Bilo je tamo svega, međutim jasno je da od golmana Omerovića i još jednog igrača Partizana iz ovog ugla lopta se ne vidi. U svakom slučaju ni protesti igrača Vojvodine nisu bili tako žestoki. Ostaje 0:0, prvo veliko uzbuđenje. Lopta je klizava, dobro nabačena iz kornera, uvek je opasnost po gol. Tako je bilo i ovoga puta. Ali odbrana Partizana ostala je nesavladana. Dakle, 13. i 14. minut prvog poluvremena, 0:0. Ponovo Mihajlović. I ovo je bila najbolja šansa do sada. Klizava lopta, golman Omerović nije uspeo da je ni uhvati, ni dobro izboksuje. Došla je do Tanjge, međutim, čini se da je presudno bilo to što je ipak Omerović malo skrenuo putanju lopte i to je iznenadilo Tanjgu. Ostaje 0:0. Evo, videli ste još jednom ovu najbolju priliku u dosadašnjem toku susreta. Šapurić, oduzeo loptu Milojević. Međutim, lopta ipak za igrača Vojvodine. Vujačić, Šestić. Na desnoj strani je Vorkapić. Još uvek Šestić između Župića i Đorđevića. Još uvek Šestić. Šestić je, setimo se, i protiv Partizana u dresu Crvene zvezde gotovo po pravilu pružao dobre partije.
Nije lopta izašla. Vujačić. Start Milojevića i udarac sa ugla. 8. korner za fudbalere Vojvodine. Fudbaleri Partizana nisu izveli ni jedan udarac sa ugla i to govori o terenskoj inicijativi Novosađana. Ističe 20. minut prvog poluvremena. Rezultat 0:0, terenska inicijativa na strani Vojvodine. Jedna 100% šansa, jedno uzbuđenje pred golom Omerovića. Lopta prema Vokriju, sada Vokri i Đukić na suprotnoj strani. Šansa za Đukića i 1:0. Vladislav Đukić i Padelj Vokri nadmudrili su odbranu Novosađana. U vreme terenske inicijative novosadskog prvoligaša, jedan brz protiv napad koji je započeo Brnović dobrom loptom prema Vokriju, pogrešio je tamo Mić, nije uspeo da zadrži loptu, a onda Đukić i kraj Marasa silovito u mrežu. 1:0 vodi Partizan, 21. minut utakmice u Novom Sadu. Šestić. Vorkapić. Brnović. Međutim pogrešio. Jokanović. I 1:1. Neočekivan, iznenadan udarac Budimira Vujačića i u 28. 29. minutu prvog poluvremena Vojvodina Partizan 1:1. Pogledajmo to još jednom. Vujačić, bek, ušao je u sredinu, odlučio se na udarac, ima tu više od 25 metara, iznenadio golmana Omerovića i u Novom Sadu rezultat izjednačen. Nema sumnje da težak teren također pruža šansu dobrim šuterima. Vujačić je to osetio, odlučio se na udarac, istina bio je snažan, precizan u sam levi donji ugao Omerovićevog gola i Vojvodina Partizan 1:1. Dosta ipak uzbuđenja, prvih 10-15 minuta protekli su bez izrazitih